zahtjevan i složan poduhvat kakav je izgradnja autoputa, posebno kada se vidi u vidu ima geologija, broj i veličina objekata na trasi, izgradnja sistema za trajno napajanje električnom energijom i vodovoda za potrebe autoputa, kao i naselja koja mi gravitiraju, učinili su da se podigne na noge kompletan kadrovski i tehnički potencijal u državi. Moram posebno da istaknem značaj ovog puta za razvoj nerazvijene sjeverne regije. Ja zaista vjerujem da će ovaj projekat puta već sada, a posebno kada bude završen cijeli projekat, dati veliki, ako ne i ključni doprinos privrednom razvoju sjevera i kvalitetu života građana. Uprkos svim vremenskim uslovima i velikoj nostalgije prema porodici i domovini, kineski radnici su bili veoma vredni i posvećeni, te naporno radili kako bi na kraju i opravdali očekivanja i omogućili uspješan završetak projekta. Gradimo snažne, neprobojne veze među nama, građanima antifašističke, građanske i evropske države. Ovo je put za budućnost. Živjela Crna Gora!